napravio na kočenju, malo je oštitio prednji branik, ali najbitnije, evo sad vidimo, evo i greške, i Nemanja, velike greške Nemanje Milovanovića. Izvinjam se. Evo jednog incidenta, Šajnović, startni broj 99, greška na... Čini se da će ovoga puta biti uspešan, međutim, zadržava unutrašnju poziciju. Da, naravno, koristi to fre... Ne! Šteta, velika šteta! Prevelika želja, ali velika greška. Izuzetna borba Vulovića, Milenkovića, Milenkovića i Marića, udara. U prvoj levoj krivini, a Vukašin Stevanović uspešno vrši napad na... Si napad na... Sa startnim brojem 8, Milan Simić na poziciji broj 4, ako se ne varam, problemi za startni broj 69 Andreju Živanovića. No, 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 no.